Lokalni savet za bezbednost saobraćaja ove godine računa na budžet od oko 35 miliona dinara, koji se obezbeđuje naplatom novčanih kazni za saobraćajne prekršaje. 70% tog novca raspodeljuje se u republički, a 30% u budžet grada. Polovina će biti namenjena održavanju niških saobraćajnica i komunalne infrastrukture u gradu i selu, a ostatak je predviđen za programe bezbednosti u saobraćaju. Akcenat će biti stavljen na zone škola i upravo na one lokacije koje se budu pokazali, za koje već znamo da su rizične. Evo, naveo bih primer osnovne škole Desanka Maksimović u Novom Selu, koja je bila rizična lokacija, gde su u trenutku kada su vršene analize merene prosečne brzine vozila preko 80 km na sat. Nakon postavljanja i opremanja te raskrsnice saobraćajnom signalizacijom, koja je potpuno moderna u skladu sa gotovo svim svetskim i evropskim standardima, te brzine su smanjene negde prosečno ispod 40 km na sat. Među primjerima koji su dali pozitivne rezultate u preveniranju saobraćajnih nezgoda jeste i opremanje kamerama jedne od najprometnijih, raskrsnice na Crvenom pevcu, koja je stavljena pod video nadzor. Za vreme koliko ta raskrsnica funkcioniše od oktobra 2015. godine, na toj raskrsnici je evidentirano negde oko 5200 saobraćajnih prekršaja. Radi se o prolasku na crveno svetlo i o nepropisnom prestrojavanju. Najveći deo tih saobraćajnih prekršaja se evidentira, pošto taj sistem registruje saobraćajne tablice, odnosno brojeve registarskih oznaka vozila koje su u prekršaju, tako da je to na jedan način dobra preventiva. Za nabavku saobraćajne opreme i signalizacije u ovoj godini predviđeno je 9 miliona dinara, koliko približno i za opremanje jedinica saobraćajne policije. 2 miliona biće utrošeno za nabavku opreme i softvera, za prikupljanje podataka o saobraćajnim nezgodama i identifikaciju takozvanih crnih tačaka na putevima i ulicama na teritoriji grada. 5 miliona dinara predviđeno je za izgradnju biciklističkog poligona u zoni osnovne škole Njegoš, a velika pažnja biće posvećena i podizanju saobraćajne kulture osoba starijih od 65 godina, koje su često žrtve saobraćajnih nezgoda.